Protest opozicije i miting vlasti i dalje su glavna tema politička u Republici Srpskoj. Nakon što im gradske vlasti u Banja Luci nisu odobrile korišćenje javnih površina koje su zahtijevali, iz takozvanog Saveza za promjene najavljuju da će protest održati u parku Mladen Stojanović i to u okviru manifestacije Njegujmo srpski jezik koju organizuje Narodna univerzitetska biblioteka. Opozicija optužuje SNSD da administrativnim zabranama pokušava da spriječi proteste i poručuje da se neće odazvati na razgovor kod predsjednika Republike Srpske. SNSD je rezervisao trg Krajine svim vikendima od 14. maja do 5. juna, dok je Park Mladen Stojanović 14. maja rezervisala Narodna biblioteka za svoju manifestaciju, kaže Dragan Čavić. Navodi da će takozvani Savez za promjene ipak održati proteste, i to tako što će svi doći na manifestaciju Njegujmo srpski jezik. Biće to obrazovno-edukativni protest, kaže Čavić. Mi na vrijeme upozoravamo da dolazimo da učimo srpski jezik i da njegujemo kulturu srpskog jezika, sa svim njegovim ljepotama. I koristit ćemo razne riječi, naravno, jer obiluje srpski jezik ljepotama. I zahvalan sam direktorici biblioteke što nam dala mogućnost da se tako emotivno izrazimo pravim i čistim srpskim jezikom koliko smo nezadovoljni vlastima. U gradskoj upravi kažu da su oni zahtjeve jednostavno odobravali po redu po kojem su stizali. U SNSD-u navode da im nije jasno zašto su SDS i ostali najavljivali proteste u terminu za koji nisu unaprijed obezbijedili dozvolu. Glavni sekretar stranke poručuje predstavnicima Saveza i da prestanu da izvrću njegove riječi u vezi nazivanja učesnika protesta izdajnicima. Ja sam upravo njih, to jest organizatore, nazvao izdajnicima. Što se tiče zauzimanja prostora, to je očigledan znak da je Savez za takozvani Savez za promjene potpuno neorganizovan. Opozicija će se okoristiti činjenicom da je organizator skupa Njegujmo srpski jezik Narodna biblioteka, jer će ona snositi troškove skupa. Dragan Čavić upozorio je Narodnu biblioteku da je ona kao organizator odgovorna i za sve incidente koji bi mogli da se dogode. Dodatni novac mogao bi biti koristan Savezu za promjene, jer su se već pojavile spekulacije u Trebinju da se građanima nude dnevnice za dolazak na proteste. Mi smo naravno dobili informacije da je podjela novčanih sredstava već počela. Nisam se osvjedočio lično, nije što priča svašta. Stvara, šta znam, haos u narodu. Čavić je negirao plaćanje dnevnica. Savez za promjene to ne radi. Pa ne radi. Koliko ja znam, ne radi. Ostavka Milorada Dodika na mjesto predsjednika Republike jedini je način za opoziciju da odustane od protesta, rekao je Čavić, najavljujući da se neće odazvati na poziv predsjednika Srpske na razgovore. Studentska unija navodi da neće učestvovati ni na jednom protestu, naglašavajući da motivi protesta nisu nikakva borba protiv korupcije, već fotelje. Sličnog stava i stranka socijalne sigurnosti srpskih boraca koji kažu da su jedni i drugi vlast samo na različitim nivoima i najavili svoje proteste. 9.